propisi vezani za posjećivanje mezarija. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oporučio svome ummetu da posjećuju mezarija, jer se time podsjećaju na ahiret i shvataju kako malo dunjaluk vrijedi onome ko pouku uzima. Imamo tri vrste posjećivanja mezarija. Propisano šerijatsko posjećivanje, a to je posjećivanje mezarija radi upućivanja dove radi umrlih, traženje oprosta za njih i sjećanje na ahiret. Novotarsko, bidatsko posjećivanje, a to je posjećivanje radi kojeg se dolazi na mezarje radi učenja Kur'ana kod kabura ili obavljanja namaza kod kabura ili klanja kurbana tu i tome slično. I to je novotarija i stvari koje vode u širk. Posjeta koja je širk, a to je posjeta mezarja radi traženja od mrtvih, klanja kurbana njima ili zavjetovanje njima. Sve su to ibadeti koji se ne smiju upućivati osim Allahu uzvišenom i to onda biva širkom. Pohvalno je onome ko posjećuje mezarje da poselami, da dovi za onoga do čije kabura je došao, a i svim drugim ukopanim muslimanima koji su tu. Zbog hadisa Burejde radijallahu anhu da ih je poslanik sallallahu alaihi wasallam podučavao da kada odu do mezarje da kažu Assalamu alaikum ahle dijar, minel mu'minine wal muslimin, wa inna inša Allahu lahikun, as'alu Allahe lana wa lakumul afije. Neke selam na vas stanovnici ovih kaburova od muslimana i mu'mina i mi ćemo vam se, ako Allah da, pridružiti, tražimo od Allaha i nama i vama da nas sačuva.